Poštovani gledaoci, dobroveče u emisiji Panorama regije. Dobroveče i svim našim gledaocima koji nas prate putem satelita. U Miloševcima kod Laktaša ozvaničen je početak radova na izgradnji druge dionice autoputa Banja Luka-Doboj. Radi se o dijelu autoputa od Banja Luke do Prnjavora dužine 35,3 km. Biće finansiran kreditom Evropske investicione banke, a vrijednost radova na ovoj dionici je 158 miliona evra. Izgradnja druge dionice autoputa Banja Luka-Doboj od Banja Luke do Prnjavora počela je krčenjem i trasiranjem dionice te izgradnjom prvih slojeva nasipa. Dužina dionice je 35,3 km. Rok za završetak radova je 3 godine do septembra 2017. Izvođač radova je konzorcijum koji čine firme Integral Engineering iz Laktaša i Granit iz Skoplja. Ugovorena vrijednost radova na ovoj dionici je 158 miliona evra i bit će finansirani kreditom Evropske investicione banke. Ovo je dakle, druga dionica koja čini jednu cjelinu iz prostornog plana mreže autoputeva koji će sigurno dobro doći razvoju ukupno Bosne i Hercegovine i Republike Srpske posebno. Autoput koji se upravo počeo raditi je usvojen prostornim planom još 2006. godine i realizacija izgradnje autoputeva ide planiranom dinamikom. Istina, zbog vremenskih prilika i drugih okolnosti imamo nekih kašnjenja, ali sve ono što je zacrtano ostvaruje se. Čuli ste od ljudi koji su prezentovali vrijednost projekta, dužinu, rokove. Mi se nadamo da će izvođač radova kvalitetno kao i do sada odraditi svoj dio posla i da će u zadatom roku ova dionica biti puštena u promet. Čubrilović je rekao da će izgradnja autoputa Banja Luka-Doboj doprinijeti sveukupnom razvoju Republike Srpske. Dalje pregovaramo oko izgradnje novih dionica. Mislim da će biti sljedeća na kojoj ćemo ovako na ovaj način pristupati Brčko-Bijeljina ili Banja Luka put Avnoja ili Banja Luka Prijedor. Sve to još uvijek u opticaju u pregovorima sa potencijalnim investitorima i izvođačima. Ja se nadam da ćemo dinamikom ovom ili nešto bržom nastaviti dalje. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, koji je zajedno sa ministrom saobraćaja i veza ozvaničio početak radova, istakao je da izgradnja autoputa Banja Luka-Doboj pokazuje da je Republika Srpska sposobna da kreira i upravlja velikim projektom, zahvaljujući kojim će postati dio Evropske mreže autoputeva. Danas Republika Srpska i ovim otvaranjem ovog puta, radova na ovom putu pokazuje da u dinamici prati planove koje smo ranije imali, da smo obezbedili sav novac za ovo, da je novac na raspolaganju, da su provedene sve međunarodne procedure, da je međunarodna, odnosno Evropska investiciona banka dala svoju saglasnost na procedure izvođača radova i danas imamo kompletirano radove, izvođenje radova na trasi Banja Luka-Doboj, čija je dužina 70 km, a to znači da radimo u kontinuitetu, trasa Prnjavor-Doboj već je značajno odmakla i bit će naravno prije završena nego ova, ali u svakom slučaju, znači za 3 godine od danas imamo kompletno autoput Doboj-Banja Luka, što će nesumnjivo snažno utjecati na ekonomski razvoj Republike Srpske, stvaranju uslova za jačanje industrije. Na ovoj trasi puta će biti uposleno novih 1.500 radnika, na ovoj trasi od Prnjavora do Doboj isto toliko. Međutim, imajući u vidu da se tu angažuju i oni koji nisu direktno angažovani ovdje putem određenih usluga i proizvoda koji su ovdje biti implementirani i ugrađeni, govori se o nekom angažovanju oko 15.000 raznih profesija i ljudi koji će raditi u naredne 3 godine na opsluživanje izgradnje ovako velikog projekta. Predsjednik Republike Srpske je naglasio da izgradnjom autoputa i još nekim projektima Republika Srpska predstavlja jedno od najvećih investicionih područja. Autoput je trajnog važnosti i time ćemo izgradnjom autoputa sigurno se svrstati u mrežu evropskih autoputeva. Kao što je ministar rekao, ovdje idemo dalje i naši projekti za mrežu autoputeva podrazumijevaju dionicu od Oboja do Svilaja koja je integralni dio koridora 5C, a od Svilaja dalje prema distriktu Brčko kroz Republiku Srpsku preko grada Bijeljine do granice sa Srbijom s kojom sada dogovaramo dodirne tačke i vršimo planiranje svih radova. Druga važna stvar je naravno dionica prema Kupresu od Banja Luke i dalje naravno jedna dionica prema Prijedoru. Želim da kažem da na ovoj dionici su riješeni kompletni imovinsko-pravni odnosi, da smo u ranijem periodu izuzeli to u procedurama, tako da neće biti nikakvog zastoja u tom pogledu. Na dionici Banja Luka-Prnjavor bit će izgrađeno 65 objekata i to 30 mostova, 20 nadvožnjaka, po 6 vijadukta i podvožnjaka, kao i 3 prolaza i 1 tunel. Tu su
tri najznačajnije objekta. Jedan je iza naših leđa most na rijeci Vrbas, drugi je i dva nadvožnjaka veća i jedan tunel na prostoru negdje u Potočanima. To znači četiri najznačajnije objekta. Osim toga ima ovih, ajde kažem, manjih objekata, ukupno 65. Ilustracije radi o kakvom se velikom, odnosno zahtjevnom projektu radi. Sama činjenica da je po planu predviđeno 13 miliona kubnih metara ugraditi nasipa. Most Vrbas predviđeno je da se nalazi na 3. kilometru autoputa Banja Luka Doboj. Planirana je izgradnja vijadukta Mahovljani koji će se nalaziti na samom početku trase autoputa ukupne dužine 1264,5 metra, te vijadukt Purači 1 koji omogućava prilaz autoputa Banja Luka Doboj, dionica Banja Luka Prnjavor preko naseljenog područja postojećeg magistralnog puta i regulisanog korita rijeke Lišnje. Dionica je ukupno 35,3 kilometra. Ona se isključivo finansira iz sredstava Evropske investicione banke, znači kreditnih sredstava. Ta sredstva su dobijena pod veoma povoljnim uslovima. Primjera radi, efektivna kamatna stopa je ispod 2%. Znači to je izuzetno povoljno. Kredit period je 6 godina, rok vraćanja 25 godina. Znači izuzetno povoljna sredstva. Ukupna vrijednost projekta izgradnje cjelokupnog autoputa Banja Luka Doboj je oko 380 miliona evra. Nekoliko prnjavorskih ulica dobilo je novo ruho. U pitanju su ulice Laze Lazarevića, Milana Nagradića, Novaka Pivaševića, Hilandarska ulica i ulica Cara Dušana, gdje su izvođeni radovi na sanaciji i adaptaciji asfaltne podloge. Osim gradskih ulica, tokom protekle sedmice asfaltirane su i dionice puteva u mjesnim zajednicama Popovići i Prisoje u dužini od oko 1200 metara. Sanacija prnjavorskih ulica prema riječima načelnika opštine Siniše Gatarića nije rađena od 1986. godine, a zbog stanja u kojem su se nalazile bila je neophodna njihova adaptacija. Vrijednost ovog projekta je blizu 700.000 maraka. Kao što ste svjedoci, u proteklih 3-4 dana krenuli smo u proces sanacije i adaptacije gradskih ulica koje nisu, da kažemo, sanirane i adaptirane u zadnjih 20-ak godina. Radi se o 5 gradskih ulica, znači to je ulica Laze Lazarevića pored Doma zdravlja, gdje također renoviramo kompletan prostor Doma zdravlja. Zatim Milana Nagradića ulica koja spaja Lazu Lazarevića sa glavnom ulicom. Potom to je ulica ovdje Novaka Pivaševića koja će se nastaviti gore u Hilandarsku ulicu, sve do kraja Hilandarske ulice do pravoslavne crkve. I odradit ćemo još ulicu Cara Dušana, to je jedan dio Iliškovića Sokaka od magistrale pa gore do Gložića. Vrijednost ovih radova je veoma velika. Ona je preko 600-700 hiljada maraka. Šta ja želim da istaknem? Da svi ovi radovi nisu na teret budžeta ni jednu jedinu marku. Oni su rezultat vizije koju smo imali, da ako od Prnjavora napravimo jednu sredinu koja je prepoznatljiva, ako u Prnjavor dovedemo ljude, ako u Prnjavoru obaramo Guinnessove rekorde, ako od Prnjavora pravimo sredinu koja je otvorena, onda u Prnjavoru možemo očekivati da neko koji ima dobro srce te pare uloži. Pa smo evo svjedoci da smo dobili školu koja je preko 1 milion evra. Evo sada ćemo dobiti sanaciju ovih ulica uz još određene puteve na terenu, to će biti preko 1 milion maraka. Pod putevima na terenu podrazumijevaju se i dvije novo asfaltirane dionice puteva u mjesnim zajednicama Popovići i Prisoje, koje je svečanim otvaranjem načelnik Gatarić pustio u funkciju. U mjesnoj zajednici Popovići radi se o dijelu puta u dužini od oko 200 metara, koji nije bio asfaltiran, a povezuje Popoviće i Kulaše, dok je u Prisojima u pitanju dionica dužine 1 km. Mi smo odlučili da se ovdje postavi 1 km asfalta. Do sada je već postojalo kilometar asfalta i time ovdje u Prisoju dobijamo 2 km asfalta. Ovo u neku ruku i pravi određenu kompenzaciju ovim građanima, jer znamo da su oni u proteklom periodu poplava pretrpli strašne štete. Ovdje su uništena kompletno 3 mosta. Mi mostove u ovom momentu ne možemo završiti bez pomoći države ili međunarodne zajednice,
ali ćemo učiniti sve da to u toku sljedeće godine privedemo nameni. Ako već mostove ne možemo popraviti, onda možemo postojeću putnu infrastrukturu popraviti. I popravili smo je time što smo napravili kilometar veoma kvalitetnog asfalta širine 4 metra i vrijednost ovog projekta je preko 100.000 maraka. Ono što želim da naglasim, da je i ovaj put napravljen kao rezultat moje saradnje sa pojedinim privrednicima koji su ovo u potpunosti donirali. Ovi radovi su, kako kažu predstavnici dvije mjesne zajednice, rezultat dobre saradnje sa načelnikom opštine. Danas je ovaj sretan dan za sve stanovnike kao i za buduće korisnike ove dionice puta Vlaši i Brisove. Ovaj put imaće višestruki značaj za sve nas, imaće višestruke efekte u smislu, znači bit će kraće ovaj vrijeme putovanja, manji troškovi također. Mogu da poručim našim građanima da je sa strane načelnika obećan kilometar i da je to ispunjeno. Ja s ovim putem zahvaljujem svima, a mislim da će u narednom periodu nastaviti se ovim radom. I još mogu da obavijestim ove građane mjesne zajednice da će najvjerovatnije u ponedjeljak početi radom na ovom mostu Čuće. Ovaj put gravitira opštinu Prijavri i Čelinac i prema manastiru Stuplje i izlaz prema opštini Kulašat, Banja i taj dio. I ovo ovako, ako se bude radilo u kontinuitetu, to će biti brzo i završeno. Mi bi imali još jedan kilometar da je ostao ovaj most na Rastoc i da se ide s onu stranu sa malim autima, mi bi imali samo kilometar makadama. Gatarić je najavio realizaciju još jednog projekta koji je inicijativa Udruženja mladih Moj Prnjavor. Radi se o adaptaciji mosta na Vijaci. Naime, ta inicijativa podrazumijeva sljedeće, da se ovaj most uredi i da se od ovog mosta napravi jedan most koji bi imao svrhu ljubavi i zbližavanja. Što znači da pored asfaltiranja ovog mosta, uređenja trotoara, na ovu ogradu bi se još postavili jedna pocinčana ograda gdje bi postojala mogućnost postavljanja katanaca. Katanaca mladih ljudi, zaljubljenih, novovjenčanih, tako da jednostavno da jedno takvo kultno mjesto dobije i grad Prnjavor. Uređenje mosta na Vijaci trebalo bi započeti u narednim danima, a u narednim godinama razmatrat će se i mogućnost izgradnje šetališta kraj Vijake prema mostu na magistrali. I opština Derventa bogatija je za još jednu asfaltiranu dionicu puta. Radi se o putnom pravcu Trstenci – Kladari ukupne dužine od 570 metara. Iako se zadovoljstvo ne mjeri kilometrima puta, kao što reče prvi čovjek opštine Derventa Milorad Cimić, za mještane Trstenaca svaki metar puta pravo je bogatstvo. Ne malo bogatstvo je uloženo u seosku putnu infrastrukturu. Skoro pola miliona maraka iz kapitalnog budžeta opštine do kraja godine bit će realizovano čak 18 putnih pravaca, od kojih je većina njih 13 već završena. Jedan od njih je i dionica Trstenci – Kladari, kojom gravitira preko 90 domaćinstava. Kompletna trasa je negdje oko 2700 metara. Prva dionica koja je bila jedna najružnija, nju smo prvu odredili da radimo, ona je bila 1080 metara i nju smo uradili prošli puta. Sad smo uradili dionicu od 570 metara, tako da je do sada urađeno 1650 metara puta. Znači imamo još negdje oko 950 metara, tako ostalo puta. Kompletan projekat je bio negdje oko 270.000. Evo sad načelnik je malo prije rekao koliko uloženo, 150.000 uložila opština. Mi smo u dva puta uložili, jednom 29, jednom 15 i tako. Koliko vam znači ovaj? Pa put nam znači sve. Naš kraj je ovdje većinom peradarski. Mi se bavimo peradarstvom, ima mnogo, ima 10-11 objekata. Najgore nam je bila zima, kad uđe, teško očisti, teško uraditi. Sad, evo sad, hvala Bogu, dođu kamion, dođu sve, očistimo, uradimo i brže stignemo, brže radimo, sretni smo. Načelnik opštine Milorad Cimić i tekako razumije probleme mještana Trstenaca, šta za njih znači asfalt, pogotovo u zimskom periodu, kada im je prohodna putna komunikacija i tekako bitna, s obzirom da se većina njih ovdje bavi peradarstvom. Kad se on dobro okupe, opština uvijek, opština, kroz moju malenkost i skupština, podrži te projekte i uradili smo nešto dobroga, što ne znači da smo završili, idemo dalje. Imamo ovdje u ovom selu Trstenci, to je jedno od lijepih sela opštine Derventa, apsolutno obavezu sljedeće godine radimo jednu komunikaciju, zovemo je Grabici,
tamo su ljudi skupili neke novce. Danas se otelo skoro pa skupljanje jer teška su vremena. Ali dobro, ako se one angažuju, onda bude tolika količina više. Ali ću kazati da pola miliona budžetskih sredstava ove godine će otići na te seoske puteve. Neko će kazati da mi to ne domaćinski ili možda nenormalno radimo. Ja mislim da mi radimo dobro, selo ima svoju cijenu, ova zemlja, ovo Božji dar ima svoju cijenu i ako neki mlad čovjek i ode, budite sigurni, dobrim asfaltnim putem će se češće vraćati i sigurno u neko buduće vrijeme, a ono nije daleko, će možda i ostati. Neće zaboraviti. Svako selo ima svoju cijenu, svoju vrijednost, kaže Simić. Napominje da će nastojati i u budućem periodu od sela činiti poželjno mjesto za život i dobrim putevima i dobrom vodovodnom mrežom, istovremeno ne zanemarujući i grad. Ukratko, opština Derventa će ove godine u sve poteškoće u budžetu ispoštovati budžetski plan kada je u pitanju kapitalno ulaganje prema svim mjesnim zajednicama. U Banja Luci su u naselju Ada po programu stambenog zbrinjavanja uručeni ključevi za 142 porodice poginulih boraca i ratnih vojnih invalida. Vrijednost radova na dvije stambene zgrade iznosi skoro 5 miliona maraka, a program je realizovan u saradnji sa gradom Banja Luka. Dragana Stupar izgubila je supruga 1995. godine na ratištu u Petrovcu. Napustivši svoje ognjište, došla je u Banja Luku i 19 godina živi kao podstanar. Toliko čeka i rješavanje stambenog pitanja. Zahvalna je za novi krov nad glavom, ali kako kaže, materijalne stvari ne mogu da zamijene žrtvu koja je data. Nakon 19 godina je zadovoljno. Šta bi sad moralo se tako moralo biti? Ninković, Gordana. Ovdje, u gradu, da, podstanar, da. Muža sam izgubila i nakon 20 godina dobila sam stan, ali sam zadovoljna i zahvalna. Milić, Stoja. Privatno sam stanovala. Kao podstanar u Banja Luci živio je i ratni vojni invalid treće kategorije Božo Erak. Na ovaj trenutak čekao je 10 godina, kako kaže, drži se one stare, ko čeka, taj dočeka. Ja sam dočekao, nadam se da će i kolege koje su uslovno govoreći niže na ovim listama boračke populacije i ratnih vojnih invalida, kako obećaše ministar i gradonačelnik, riješi svoje stambeno pitanje iduće godine. Evo, ja sam ga poslije 10 godina čekanja riješio. Ovo je najskromniji način kojim Republika Srpska pokušava da pokaže svoj odnos poštovanja i vječne zahvalnosti ovim porodicama, poručuje resorni ministar Petar Đokić, dodajući da se pored ovog objekta gradi zgrada sa još 142 stana koji će u proljeće biti useljeni. Dodjelom danas 142 stana i izgradnjom još zgrade o kojoj govorim od 142 stana, u Banja Luci više neće biti stambeno nezbrinutih na listi po posebnom programu potpunog stambenog zbrinjavanja. Preostalo još za 51 lice ili 51 korisnika da se dodijeli nepovratna novčana sredstva i time se taj poseban program stambenog zbrinjavanja koji je započeo 2008. godine završava i u Banja Luci kao što se završava već u mnogim gradovima Republike Srpske. Iskoristio još i ovo da kažem, da se trenutno u Republici Srpskoj gradi preko 700 stanova, ugovara se i ovih dana kreće izgradnja još preostali, dakle ukupno 770 stanova će se izgraditi u 2014. godini i time smo kao vlada i ministarstvo izvršili svoju obavezu i obećanje koje smo dali da ćemo u 2014. godini završiti poseban program potpunog stambenog zbrinjavanja, smještajem ili dodjelom nepovratnih novčanih sredstava za ukupno 5606 korisnika koliko ih je programom potpunog stambenog zbrinjavanja od 2008. godine do danas bilo planirano da se stambeno zbrinu. Grad Banja Luka obezbijedio je lokaciju, projekat priključak za infrastrukturu, uređenje prostora oko objekta, tehnički prijem, što iznosi oko 900.000 konvertibilnih maraka. Ukupno na ovom lokalitetu samo grad je izdvojio oko 24.000 kvadratnih metara zemljišta na kojima su locirani objekti koji su građeni 2004., 2008., 2010. i evo sada ovaj u 2014. odnosno 2013. koji je započet, završen sada i naravno novi objekti koje ćemo raditi u narednom periodu ovdje. U idućoj godini nadam se da će biti također spreman za useljenje. Pored ovoga grad ima posebnu liniju pomoći ili podrške stambenom zbrinjavanju porodica poginulih boraca
osoba sa invalida u formi novčane potpore ili pomoći i mi svake godine izdvojimo u skladu sa našim budžetskim mogućnostima dio sredstava i do sada smo preko 3 miliona maraka obezbijedili i dali na raspolaganje porodicama poginulih boraca. Nadam se da će grad kao i do sada, a vlada također, nastaviti sa stambenim zbrinjavanjem jer ovo je program potpunog stambenog zbrinjavanja. Kako reče gospodin ministar, on se završava sa ovom godinom, a ne završava se stambeno zbrinjavanje porodica poginulih ratnih vojnih invalida koji su ostali, da kažem, uslovno rečeno nekim repovima, listama. I to će biti sigurno po onom programu koji nekada vlada radila, dakle izdvajala 5 miliona svake godine za stambeno zbrinjavanje za kompletnu republiku. Ovo je bilo nešto što je bilo, da kažem, kao akcijni plan za nekih ovih 8 godina. U gradu Banja Luci do sada je više od 500 stambenih jedinica stavljeno na raspolaganje za stambeno zbrinjavanje boračke populacije. Ministar financija Republike Srpske Zoran Tegeltija, ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Stevo Mirjanić i načelnik opštine Brod Ilija Jovičić potpisali su u Banja Luci memorandum o izgradnji vodovodne i kanalizacione infrastrukture vrijednosti 4,5 miliona evra. Za opštinu Brod veoma je važno pitanje vodovodne i kanalizacione infrastrukture, rekao je nakon potpisivanja memoranduma načelnik opštine Ilija Jovičić, dodajući da su posljednjih godinu i po dana vođene intenzivne aktivnosti sa predstavnicima ministarstva da bi se došlo u fazu potpisivanja memoranduma. Opština Brod je veoma zadužena budžet i nije u stanju da prati ni jedan projekt bez pomoći vlade Republike Srpske. Vlada je ovdje pokazala da vodi brigu i o opštini Brod, kao i u mnogim drugim. I želim da kažem da će u Brodu već od iduće godine biti riješeni mnogi problemi koji nisu rješavani posljednjih 30 godina. Biće dovoljno vode na seoskom području, svih 24 časa, bit će nova izvorišta, gradnja novih bunara, bit će smanjeni gubici u snabdjevanju, bit će zamijenjeni cjevovodi. Isto tako radit će se na fabrici vode. To će sve uticati na jednu bolju organizaciju, bolju iskorištenost svega, pa i na samu cijenu vode. Sredstva koja su bespovratna su praktično 1.600.000 eura. 680.000 eura su prethodna ulaganja koje je imao preduzeće Vodovod i 50%, znači oko 2.230.000 eura, su kreditna sredstva sa vrlo povoljno na 25 godina, sa 7 godina grace periodom i veoma simboličnom, rekao bi, kamatnom stopom. Pošto je Vodovod bio u velikim gubicima, upravo krediti da se može rad obavljati redovna djelatnost i da ne budu odblokirani, će biti vraćen za ovih 7 godina grejs perioda, tako da ćemo ući s jednom zdravom osnovom dalje. Projekat rehabilitacije i izgradnje vodovodne i kanalizacione infrastrukture najbolji je projekat koji stoji na raspolaganju lokalnim zajednicama, poručio je ministar financija Zoran Tegeltija. U isto vrijeme podsjeća da se projekat finansira na način da 50% čine kreditna sredstva Evropske investicione banke, 35% su grantovi Evropske unije i raznih donatora, a 15% su sredstva lokalnih zajednica. Želim opštini Brod da nastavi ovaj projekat, pred njima su i dalje vrlo zahtjevne stvari, oni su sada stvorili pretpostavke da mogu da biraju izvođača, da počnu da rade, a problem vodosnabdijevanja inače tehnički vrlo zahtjevan na području opštine Brod i nadam se da će ovo riješiti neke od njihovih problema. U projektu Vodovod i kanalizacija u Republici Srpskoj trenutno učestvuje 22 lokalne zajednice koje su dobile saglasnost vlade Srpske, a ukupna vrijednost investicija iznosi 79,4 miliona evra. U strukturi tih sredstava najveći dio od 43,58 miliona evra čine kreditna sredstva Evropske investicione banke. Bez obzira na one koji na sve načine pokušavaju da sabotiraju projekat Povelić, radovi teku planiranom dinamikom. Poručio je ovo načelnik opštine Prnjavor Siniša Gatarić u Velikoj Ilovi, gdje je na Poveličku vodovodnu mrežu tokom protekle sedmice priključeno preko 80 domaćinstava. U periodu kada su padale kiše bilo je teško izvoditi radove na projektu Povelić, što su pojedinci iskoristili da dezinformišu ljude kako su radovi obustavljeni, rekao je načelnik Gatarić, te dodao da bez obzira na sve poteškoće, radovi na obezbeđivanju pitke vode teku po planu, a svi poslovi na projektu Povelić bit će završeni u predviđenom roku, a to je kraj 2015. godine.
sve one aktivnosti i radnje koje su činjene od strane vlasti republičke da se zaustavi izgradnja Povilića neće uroditi to plodom, kao i što su pokušali da skidanjem sredstava sa računa vodovoda nezakonito obustave i dovedu vodovod u neku situaciju nemogućnosti izvođenja radova. Vodovod je uz podršku moju kao načelnika i opštine Prnjavor našao način da nastavi ove poslove, tako da svi građani mogu biti spokojni koji su do sada uplatili rate za priključke, i apelujem na sve ostale građane koji to nisu učinili da to učine u što kraćem roku. Pored ovde Povelića, moram da kažem da se i na području čitave opštine Prnjavor traže rješenja da se iznađe način za snabdevanje vodom i ostalih dijelova opštine, tako da smo u proteklom periodu imali geofizička istraživanja na 10 lokacija i nadam se da od tih 10 lokacija na one dvije koje budu najpovoljnije biće učinjene i probne bušotine, čime se praktično stvaraju pretpostavke da zajedno sa Poveličom, sa Drenovom i sa tim novim nalazištima vode obezbijedimo čitavu opštinu sa pitkom vodom. Tokom protekle sedmice na Poveličku vodovodnu mrežu priključena su domaćinstva Ilovskih zaseoka, Bjelonići i Ždrebuša, a uskoro se očekuju priključci u Mitrićima, a nešto kasnije i u Šibovskoj. Što se tiče lota 5, odnosno Šibovska, trenutno je u fazi priključenje glavnih cjevoda na bazen na Kitića brdu. Očekuje se da će Gradip preko sutra, to znači u petak, obezbediti priključak i time vodovod pristupa mreži i vršit će se u toku petka, odnosno subote, i za nedelje naravno ispiranje cjevovoda, i očekujemo u toku sljedeće sedmice da počnemo sa priključnicima i u Šibovskoj. Koliko gore predviđeno priključaka? U Šibovskoj cjevovod koji radi opština i cjevovodi koji je uradio vodo do sada obezbeđuju tu negdje oko 250 priključaka, s tim što to će zahteva još neke aktivnosti kada je u pitanju Šibovska glavni cjevovod, a on se odnosi na prekop, odnosno podbušivanje, tehnički kako će biti izvedeno, to još nismo 100% sigurni, i drugih strana, znači puta, ali u svakom slučaju u ovom momentu od tih 250, u prvoj fazi 50-ak priključaka može da krene sljedeće sedmice, da se počne priključivati. Mještani Bjelonića i Ždrebuše ne kriju zadovoljstvo što su konačno dobili vodu. Svi smo presrećni zbog toga, jer smo stvarno bili ugroženi što se tiče vode. Možda smo najugroženiji na ovim terenima. Ove godine nije niko ugrožen, a prošle godine smo više dali za vodu koju smo vozili i navozili da napojimo stoku i kuću da obezbijedimo sa vodom, više smo dali nego što nas je možda koštalo učešće za vodovod. Svima se vam zahvaljujem. Juče smo dobili u 2:20 minuta Velika Ilova dobila je vodu. Ja sam sa ponosom zadovoljan i tako sva ova sela, Pečenik Ilova, Donja Ilova, nije bitno Šibovska, da ne gube nadu, neka uplate najmanje 3 rate i nema problema, mi u nas očesme otvorite. Trenutno je na Povelički cjevovod prikopčano oko 170 domaćinstava, a ako ne bude nekih neplaniranih zastoja, do kraja mjeseca se očekuje da se broj priključenih domaćinstava duplira, poručuje na kraju direktor Đurđević, i dodao da voda još uvijek nije za piće, zbog čega je zamolio sve korisnike da je koriste samo kao tehničku vodu. Oko 70 domaćinstava Dervenske mjesne zajednice Donja Lupljanica dobili su vodu iz gradskog vodovoda i na taj način riješen je jedan od gorućih problema mještana ovog sela. Projekat je vrijedan oko 170.000 maraka, a finansirali su ga mještani i opština Derventa. Veliki broj mještana Donje Lupljanice bavi se stočarstvom, pa nedostatak vode predstavlja veliki problem. Međutim, sada je njihovim mukama došao kraj. Puno znači, to je žila kucavica, ja baš i ne živim u Lupljanici stalno, dolazim povremeno, ali imali smo problema uvijek sa vodu, to su izvori koji su plitko kopani, koje bi trebalo sad ponovo raditi, ovo nam je ispalo čak i jeftinije nego da smo obnavljali naše vlastite izvore. Uglavnom, mislim da je ovo žila kucavica za nas sve. Sveukupno učesnike izašlo je oko 2.500, znači
do pred kuću voda da dođe, znači svakome da vodi i tako da, da sad smo zadovoljni. A ostali dio Lupljance, pošto je to razvučeno selo, nije moglo, jer ovdje smo mi iskoristili tu priliku što od odgo nije trebalo rad novi rezervar, dok ovim drugim mjestima svi su više treba rad rezervar, međutim to je velika investicija. Pa ovaj dio gore Suvaje, pardon, ovaj gore i Malce moramo sa ovog dijela kad bude išlo za Osinju i gore Crnču i će taj vodovod, pa ćemo pokušati od ozgoda, gore ima jedno 30 do 50 domaćinstava koje je trebalo odraditi. Uglavnom tu je. Koliko vam znači još što ste dobili vodu? To je previše i puno znači, jer imali smo problema sa vodom, jer vremen su uslove skroz se promijenili, imamo tu rijeku Lupljancu koja do prije 2-3 godine nije nikad presušivala, sad presuši skroz da nemaš odakle, ljudi idu na Ukrnju sa cisternama vode da dovoze, da napajaju stoku, jer ovaj dio je ljudi koji dosta stočarstvom se bave, drže stoku i tako po 20-30 krava, goje junad, dosta je da ne može bez vode, to je, niko ne zna kako je to, samo oni koji su bili, ja već posebno koji dnevno svaki drugi dan cisternu vode vozim i tako. Sad sam s tim, od ove godine nisam cisterne prikopčao, to puno znači. Niko ne zna šta je voda, struja i put. To je osnovno za život jednog sela i tako. Načelnik Milorad Simić ističe da je ovaj projekat vrijedan oko 170.000 maraka. Kada je riječ o seoskim vodovodima, naglašava Simić, pola finansira opština, a pola mještani. U ovom slučaju opština je uzela učešće sa 38,8%. Kao i druga sela i Donja Lupljance uzela svoj dio kolača kad je u pitanju opštinski budžet. A danas razlog što smo ovdje je da su 63 domaćina plus jedna škola dobili gradsku vodu. To je ovak najbolji blagoslov, nešto najljepše što se danas može u selu desiti. To je posao 170.000 maraka. To je posao gdje su domaćini više učestvovali nego što inače Derventa radi. U nas je malo princip i mislim da smo rijetka, pravo rijetka opština, gdje za seoske vodovode polovinu novaca obezbijedi opštinski budžet, a polovinu domaćini. Evo ovdje je obrnuto, ovdje je 38,8% opština, a sve ostalo su domaćini. Negdje 1850 maraka su lagali, čitav posao je 170.000, to je negdje oko 19 km mreže. I šta je dobro? Dobro je da se i Lupljančani svrstali u velik broj mjesnih seoskih zajednica kad su u pitanju vodovod. Mi sad uporedo vršimo revitalizaciju vodovoda u Drijenu, gdje dobili smo 5,7 litara nova bušotina, a Drijen je davno nekad napravio vodovod. Mi smo to završili u Kalendru, sam završili smo u Koraću, skoro pa završili u Miškovcima, radi se u Trstencima, radimo na projektu za Plehan, radimo u Polju, radimo projektovanje, kako mi kažemo, do Leksije i negdje dalje, dokle mogne gradski vodovod dobaciti. Izučavamo teren sa ostatak osinskog kraja. Kada je vodovod u pitanju, Derventa je jedna od rijetkih opština koja je učinila veliki iskorak. Simić je dodao da će ova lokalna zajednica u skladu sa svojim mogućnostima nastaviti da finansira ove projekte koji imaju veliki značaj za sve stanovnike Derventske opštine. Ukoliko vremenske prilike dozvole, gradnja novog potisnog cjevovoda od fabrike vode Kremna do bazena CER počinje za 10 dana. Najavili su ovo iz Prnjavorskog vodovoda. Radi se o novom potisnom cjevovodu koji treba da omogući uredno snabdijevanje Prnjavora vodom i smanji gubitke i troškove. Postojeći cjevovod napravljen prije nekoliko decenija, star je dotrajao, konstantno puca i gubi vodu, kaže u vodovodu. Podsjećaju da je zato neophodna gradnja novog, koja je trebala da bude urađena još 2009. godine, kada su zato bilo obezbiđena sredstva. Dužina novog potisnog cjevovoda je oko 3700 metara. Direktor vodovoda Dragomir Đurđević kaže da je za gradnju već obezbiđen materijal i ugovoreni radovi koje će izvoditi vodovod sa podizvođačima, ali da gradnja do sada nije počela jer je problematičan dio trase od 1200 metara u Barama zbog mokrog zemljišta. Potrebno im je, kažu, 50 radnih dana da završe radove na potisnom cjevovodu.
Iako je 2009. godine bilo sve spremno i obezbedljena i finansijska sredstva iz razvojnog programa da se radi novi potisni cevovod, tadašnje rukovodstvo i politika je odlučila da se od toga odustane i time je direktno vodovodu dalje ostavilo velike probleme s kojima se suočava. Mi smo ove godine odlučili i zato obezbedili finansijska sredstva da gradimo planirani novi potisni cevovod koji bi po našim procenama koštao negdje oko 620.000 maraka sa PDV-om. Sredstva za novi potisni cevovod 500.000 maraka obezbeđena su iz kredita. Grejs period je 18 mjeseci. Ostatak sredstava, objašnjava Đurđević, obezbjeđit će vodovod uštedama. Pored potisnog cjevovoda, u vodovodu planiraju da u toku sljedeće godine vodom sa fabrike vode snabdiju i dio Drenove i veći dio Kremne. Jedan deo korisnika, ova lijeva strana, znači pa sve do jezera, nije u mogućnosti da se priključi na postojeći sistem vodosnabdevanja preko Drenove, a također i jedan deo Kremne nema vodosnabdevanje. Novim rešenjem potisnog cevovoda predviđeno je da se u čvornom šahtu ovdje pravi grana koja bi išla ovdje na obližnje brdo i sa tog brda gdje bi se gradio jedan distributivni rezervoar i sa tog brda bi obezbedili snabdevanje kompletno, znači ove lijeve strane do jezera i one tamo strane Kremne do Vučijaka. Rukovodilac tehničkog sektora Branislav Đurić objašnjava da će novi potisni cjevovod osim urednog snabdjevanja vodom obezbijediti velike uštede u novcu koje vodovod sada troši na popravku postojećeg cjevovoda. Mislim da je dovoljno reći da na ovom potisnom cjevovodu u prosjeku, dakle godišnje, imamo između 25 i 30 kvarova koji u prosjeku koštaju oko 2000 maraka. To znači da između 50 i 60 hiljada maraka su samo direktne štete u pogledu otklanjanja kvarova. Ako tome dodamo gubitke vode koje imamo i kad je ovaj cjevovod u kontinuitetu, dakle on curi i kad ne bude prekida, i ako dodamo vrijeme koje se provede za otklanjanje kvarova, i ako sve to saberemo, znači došli smo do podatka da je negdje, znači, prosječna šteta, što direktna, što indirektna, na godišnjem nivou oko 80.000 konvertibilnih maraka. Novi potisni cjevovod, poručuju vodovodu, imaće veliki značaj i za građane opštine Prnjavor i za ovo preduzeće. Opština Derventa jedna je od rijetkih opština u cijeloj Bosni i Hercegovini koja se u odnosu na 2010. godinu ove godine u velikoj mjeri odbranila od poplava. U katastrofalnim poplavama 2010. u Derventi je poplavljeno 1200 domaćinstava, šteta je procijenjena na 13,5 miliona maraka. Četiri godine kasnije u novim poplavama šteta je bila 10 puta manja, odnosno poplavljeno je 178 domaćinstava. Ovakva situacija rezultat je konstruktivnog rada opštinskih vlasti na brojnim infrastrukturnim projektima vezanim za odbranu od poplava koji su rađeni sopstvenim sredstvima, ne čekajući novac ili donacije sa državnog nivoa. Jedno jedino poplavljeno domaćinstvo, ogromna je tuga ljudska, kaže načelnik opštine Derventa Milorad Simić i poručuje da se u opštini Derventa ne čekaju nikakve donacije niti dotacije sa državnog ili nekog drugog nivoa da bi se Derventa dovela u situaciju da je u najvećoj mogućoj mjeri odbranjena od poplava. U tom pravcu skoro jednoglasno Skupština opštine Derventa donijela je odluku da se iz budžetskih sredstava izdvoji 100.000 maraka. Načelnik opštine najavljuje da će i na sljedećoj sjednici Skupštine predložiti izdvajanje još 50.000 maraka za ove namjene. 8 projekata vezanih za odbranu Dervente od mogućih poplava iznose oko 850.000 maraka. Javnom preduzeću Vode Srpske upućen je zahtjev za preostalim sredstvima, ali raditi se mora tako da u opštini Derventa ne čekaju odobrenje tih sredstava, već punim kapacitetom, sopstvenim sredstvima, već rješavaju određene probleme. Nemamo mi pravo mirovati. Dogod jedan stanovnik, dogod jedno domaćinstvo Dervente bude imao bojazan od materijalne štete, mi moramo raditi. I meni je danas zaista, evo, zadovoljstvo da mogu kazati, evo, svojim sugrađanima, nismo mi prazno pričali. Bez obzira na teškoće u budžetu, evo, i ponovo radimo, odrećemo se ako treba nečega drugog, ali ovo je pitanje svih pitanja i evo, neki mali budžet, neka teška situacija, ali spremnost mojih odbornika na moj prijedlog i mojih saradnika da prihvate i prihvatili 100.000, idemo još sa 50.000,
i hoću da vjerujem da će javno preduzeće, da će ministarstvo, da ćemo se mi naći. Načelnik poručuje da je dobra ekipa stručnjaka prepoznala gdje se nalaze uska grla na Ukrajini, tako da je u toku proširenje korita rijeke kojim se omogućava brži i veći protok vode, čime se direktno štite naselja. Također, problem predstavljaju i velike okuke rijeke Ukrajine od Novog mosta kroz Jasenke pa dalje. Za rješavanje ovog problema već su obezbijeđena sredstva u iznosu od 45.000 maraka za idejno rješenje i izvedbeni projekat, kako bi se napravilo novo korito dugo 1200 metara, kako Ukrajina krivudanjem ne bi pravila uspon. Pazite, sve što mi uradimo uzvodno, ako vodu brzo ne propustimo, to je problem. To je projekat iz one države iz 1977. ili već kad davno, on je prevaziđen, sad se pravi novi projekat. Kad dođemo do iznosa novaca, evo ja ću da cijenim da je to 2, 3, 4 miliona, država buduća, a ona će garant biti već u sljedećoj godini, jer će biti naporan, jer to je tako malo para u odnosu šta Ukrajina štete može napraviti Dervent. I ja hoću da vjerujem već naredna godina da će to biti jedno veliko gradilište, a onda bi pa skoro rekli, evo mi smo se u najvećoj mjeri oteli od te pošasti, od te ljepote kad imaš rijeku i od te tuge kad mi nepoštujući imamo, kako bi rekao, neke principe prirode, mahom smo mi malo i krivi, desi se šteta. Načelnik Simić osvrnuo se i na nedavne slučajeve vandalizma u gradu Derventi. Da li je to vandalizam, da li je to mržnja, da li je to ljudske zloće, da li je to, Bože pomozi, ne smijem ni govoriti neke gore izraze za naše mlade ljude, a u principu to rade mladi, a neki srednji i stariji iskoriste tu zgodu, pa za jednu noć skinu 18 šahtova. Znate šta to znači? To je materijalna šteta ogromna, a to je tuga za pješaka, za svačije dijete, možda čak i od toga koji je skinuo, za vozača koji, pa domaćeg, a možete zamisliti tugu da neki tuđi koji ne zna naše običaje i naše terene nastrada, da žardinjere, ove lijepe dervenske, a evo nek mi zamjeri, kogod hoće derventa je dobro, lijepa, a bit će ljepša, ja to obećavam sigurno, da i pobacaju po ulici, da se cvijeće iščupa. Načelnik je apelovao na sve građane opštine Derventa da prijave svakoga ko pravi štetu u gradu, sve sa ciljem da Derventa bude lijepa i uređena i kao i do sada primjer brojnim opštinama u okruženju. Pomen parastosom za 242 borca poginula u odbrani Broda te svečanom sjednicom i dodjelom najviših opštinskih priznanja u Brodu su nastavljene oktobarske svečanosti slobode, 15-dnevna manifestacija koja se već 22 godine organizuje povodom Dana oslobođenja i Dana opštine Brod. 7. oktobar, dan kada je opština Brod oslobođena od neprijateljske okupacije, dan kome je prethodila više mjesečna borba u kojoj je život izgubilo 243 borca, za Brođane je sveti dan kojeg oni dvostruko obilježavaju nizom aktivnosti. 15-dnevna manifestacija oktobarske svečanosti slobode počela je početkom mjeseca, a nizom privrednih, sportskih, kulturnih događaja bit će okončana krsnom slavom opštine s 14. oktobra. Ipak centralni događaj dešava se 7. oktobra, kada se čini pomen parastos borcima poginulih u odbrani Broda. To je jedna dosta tragična stvar za Brod i za mnoge gradove u Republici Srpskoj, inače na ovim prostorima. Nama poslije svega toga ostaje da pokušamo da stvorimo što bolje uslove za život i rad, prvenstveno boračkim kategorijama, porodicama poginulim, ratnim vojnim invalidima i svim ostalim građanima i novim generacijama koje dolaze. I u Brodu smo, evo da kažem, zasukali rukave i ozbiljno radimo i mislimo da u tom imamo uspjeha. Upravo naš doprinos svemu ovom bi trebao društveno-ekonomski razvoj, prvenstveno nova radna mjesta. Opština Brod intenzivno radi na tom i očekujemo već i od koncem ove godine iduće otvaranje nekih novih pogona koji će omogućiti novo dodatno zapošljavanje. Da se stvore bolji uslovi za život građana, mišljenja je i ministarka pravde Gorana Zlatković, koja je i ove godine sa svojim Brođanima proslavila Dan opštine i Dan slobode. Vlada Republike Srpske u proteklom periodu podržavala kada je u pitanju niz projekata u pogledu razvoja opštine Brod i mislim da će u narednom periodu to i činiti, a ja kao ministar u Vladi Republike Srpske sigurno ću uvijek dati podršku za takve odluke Vlade Republike Srpske i lično ću kao ministar se angažovati na pojedinim projektima kada je u pitanju razvoj i napredak opštine Brod. Ovo prije svega mislim na osnovni sud u Bosanskom Brodu koji je bio ranije, u ranijem periodu,
Mi smo ranije imali i osnovno tužilaštvo u Brodu, te dve institucije pravosudne ne rade, ali mislim da je došlo vrijeme za ukupnu reformu pravosudnog sistema, ne samo u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, i smatram da opravdani interes građana postoji u Brodu za otvaranje osnovnog suda. Obilježavanju 7. oktobra, najznačajnijeg datuma novije ratne istorije Broda, prisustvovao je i sin generala Ratka Mladića, koji je Brođanima prenio posebne čestitke i pozdrave svog oca. Imali smo sreću da se baš javio na telefon, zvao me kad smo bili u poseti boračkoj organizaciji. Ja sam stavio na speakerfon da mogu svi borci da ga čuju i on je malo pričao sa njima. Svi su bili presretni, oni. Ja sam eto uživao u tom jednom dirljivom susretu kad su borci posle toliko godina saborci podelili svoja osjećanja i svoje razmišljanja. Eto. I koliko god general Mladić bio voljen i bitan srpskom narodu, Brođanima je još jedan general veoma bitan. Osigurao im je slobodu, zadužio ih. Oni ga i danas slave, rado sjećaju, spominju svakoj prilici. General Slavko Lisica, po kome će se zvati i jedna od brodskih ulica. Centralni događaj obilježavanja oktobarskih svečanosti slobode svakako je svečana sjednica. Svi se prisjete ratne prošlosti, sumiraju rezultati, ali dodijele najviša opštinska priznanja povodom Dana opštine i krsne slave opštine. 7. oktobarska povelja opštine Brod dodijeljena je Đorđu Cvjetkoviću. Želim da se zahvalim svojim prijateljima iz opštinske boračke organizacije Brod, koji su me predložili za 7. oktobarsku povelju, koja se danas na svečanoj sjednici dodjeljuje. Razlog oni znaju, a to je dugogodišnji rad u boračkoj organizaciji i stvaranje jake boračke organizacije u opštini Brod. I te moje kolege, moji saradnici su prepoznali sve moje aktivnosti u vremenskom periodu od 1999. do 2008. godine, kada sam obavljao i dužnost predsjednika Skupštine boračke organizacije, predsjednika predsjedništva opštinske boračke organizacije i preduzeća DO Borac Brod, preduzeće koje zapošljava lica sa invaliditetom. To je osnovni razlog i meni je drago što ta boračka organizacija i danas dan funkcioniše i što je po nama svima sigurno jedna od najboljih boračkih organizacija na prostoru Republike Srpske. Povelja pokrova Presvete Bogorodice uručena Đorđu Maksimoviću. Ovo je velika čast i zadovoljstvo za mene i za moju porodicu. Učestvovao sam u izgradnji pokrova Presvete Bogorodice, hrama, i odazivam se u svim sferama, znači da li je kulturno, da li je vjerska, bilo koja manifestacija, koliko su moje mogućnosti, toliko se i odazivam na sve te manifestacije. Na svečanoj sjednici održanoj u povodu Dana opštine i Dana oslobođenja uručene su i zahvalnice Luki Čelaru, Nenadu Jeliću, Luki Cvjetkoviću, Novi Šljiviću, Miši Kalabiću, Udruženju žena Đurđeva Kliješće, Zoranu Šukurmi, a posthumno su dodijeljene Dušanu Vasiliću, Dragici Mitrić i Rajku Mitriću. Načelnik opštine Prnjavor Siniša Gatarić sa saradnicima posjetio je protekle sedmice đake prvake u osnovnoj školi Branko Ćopić. Načelnik je ovu priliku iskoristio da uz lijepo druženje i najljepše želje za početak školovanja u novom ambijentu prvačićima uruči i prigodne poklone. Kako je već dobro poznato, učenici Prnjavorske centralne osnovne škole Branko Ćopić sa novom školskom godinom krenuli su sa 20 dana zakašnjenja zbog izgradnje novog objekta škole. Iz tog razloga i Ćopićevi prvačići, za razliku od đaka prvaka drugih prnjavorskih škola, prvo školsko zvono čuli su sa malim zakašnjenjem. Međutim, to ih ne čini drugačijim od ostalih školaraca kada su tradicionalni pokloni sa školskim priborom od strane prvog čovjeka opštine u pitanju. Ni njih nisu zaobišli, jer ih je načelnik Gatarić protekle sedmice uručio prvačićima i poželio mnogo sreće i uspjeha u narednim školskim godinama. Pored učenika osnovne škole Branko Ćopić, te poklone smo obezbijedili za sve učenike na području opštine Prnjavor koji pohađaju prvi razred osnovne škole, to je nekih 303 učenika. Cilj nam je prije svega da motivišemo ovu djecu, da oni znaju da neko misli na njih, da ih obiđemo, da ih posjetimo i jednostavno na taj način da im poželimo sretan početak školovanja, jer smatramo da je to najbitniji moment u stvaranju i razvoju njihove ličnosti. Znači, ono što će oni tokom narednih decenija da steknu, to je znanje, a znanje je najveće bogatstvo koje se jedino čovjeka ne može uzeti.
Pored toga što se učenici i osoblje osnovne škole Branko Ćopić mogu pohvaliti svojim novim i modernim školskim objektom, za svaku pohvalu je i što ova škola ima jedno odjeljenje prvačića više, za razliku od prošle školske godine. Mogu da kažem da u odnosu na prošlu školsku godinu, ove godine u centralnoj školi upisano 63 prvačića, tri odjeljenja, prošle godine smo imali dva, što je za svaku pohvalu. Ukupno i ovdje i u područnim odjeljenjima imamo 80 prvačića ove školske godine. Slikovnice, bojanke i još pokoja sitnica uz načelnikovu čestitku kod mališana je izazvala radoznalost i zadovoljstvo što su baš oni dobili poklončić. Kako se sviđaju danas pokloni što ste dobili? Da, lijepo. Dobro, šta ti se najviše sviđa u školi? Da bojimo i da si, i da učimo. Jel slušate učiteljicu? Da. Ćeš biti dobar đak? Da. Kako ti je u školi? Prelijepo. Dobro, šta ti se najviše sviđa? Crtanje. Šta sada radite upravo? Sad bojimo. Šta bojite? Krugove. Je li slušaš učiteljicu? Da. Ćeš biti dobar đak? Da. Najviše mi se sviđa da crtamo i tako te neke stvari i to. Jesi upoznala puno drugara? Da. Imaš najboljeg drugara u drugaricu? Imam najbolju drugaricu i najboljeg drugara. Kako se zovu? Marija i Đurađ. Kako ti se sviđaju pokloni što ste danas dobili? Lijepi. Šta ti se najviše sviđa u školi? Crtanje. Imam 21 đaka, dobri su i u moje ime, u ime ovih lijepih đaka mojih, hvala vam na darovima, pa nas obiđite još koji put. Na zadovoljstvo prije svega učenika, roditelja i zaposlenih, sadašnji uslovi u novosagrađenoj osnovnoj školi Branko Ćopić su neuporedivi u odnosu na prošlu godinu i prethodni trošni objekat, a posebno u odnosu na period kada su djeca vaspitno-obrazovni proces pratila po alternativnim lokacijama, rekao je direktor škole Rajko Aleksić. Aleksić se još jednom zahvalio donatoru prnjavorskom privredniku Dragi Malinoviću, koji je finansirao izgradnju nove škole, kao i svim drugim ljudima koji su podržali ovaj projekt. Izrazio nadu da će i novi objekat i bolji uslovi školovanja dati bolji rezultat što se tiče uspjeha đaka i na takmičenjima i učešću u nastavnim i van nastavnim aktivnostima. Inače, u toku su i radovi na uređenju školskog dvorišta. Želja donatora je da radovi na objektu i oko objekta još uvijek traju. Koristimo svaki moment lijepog vremena da se to uradi. U planu je da se posije trava, da se i na proljeće nastave te aktivnosti, da se u neposrednoj blizini škole napravi jedan, da tako kažemo, jedan mini park gdje bi bile postavljene ljuljačke, klackali se još neki rekviziti, gdje bi ljudi tokom čitave godine, naročito u ljetnom periodu, sa svojom djecom mogli doći da provedu jedan dio vremena, jer to je ipak javna površina. U Prnjavoru znamo da je malo takvih površina za najmlađe uzraste, pa to je nešto što je novo i što nas čeka u toku naredne godine. Osnovnu školu Branko Ćopić ukupno pohađa oko 720 učenika, od toga oko 530 centralnu školu, što je nešto više za razliku od prošle školske godine. Istog dana, nakon posjete Ćopićevim prvačićima, načelnik opštine Siniša Gatarić obišao je i sportsko igralište u krugu dvorišta osnovne škole Branko Ćopić, srednjoškolskog centra i gimnazije, gdje su postavljena dva nova koša sa potpuno novim konstrukcijama. Kao što znate, ovdje je prije nekih mjesec, dva oboren Guinnessov rekord i tada je jedan dio ovih koševa bio uklonjen u cilju da ovo modernizujemo, jednostavno da ovom kompletnom prostoru damo jedan bolji i ljepši izgled obzirom da je ukrašen sa novo izgrađenom školom i mi smo pristupili postavljanju ove dvije konstrukcije za košarku. Kao što znate, odavde nedaleko se nalaze i sprave vezane za vježbu u prirodi, tako da ovo poprima jedan izgled koji omogućava ljudima koji žele da se bave sportom i rekreacijom, kako učenicima, tako i građanima opštine Prnjavor, onako doličan prostor za rekreaciju. Pored modernizacije sportskih terena, kako je dodao načelnik Gatarić, ovaj poklon svim učenicima i Prnjavorčanima prije svega ima za cilj afirmaciju sporta, samim time i zdrav život, što će na kraju krajeva biti dobar podstrek našoj omladini da bolje i kvalitetnije iskoriste svoje slobodno vrijeme.
Prijedorski dnevni centar Neven, udruženje roditelja djece sa posebnim potrebama, posjetio je gradonačelnik Prijedora, predstavnici donatora i druge zvanice. Tokom ovog skupa prezentovan je projekat ovog centra. Po riječima gradonačelnika Prijedora Marka Pavića, u Prijedoru se poklanja velika pažnja djeci sa posebnim potrebama i ovaj projekat je dokaz te brige. Evo ovdje danas praktično dajemo na upotrebu objekat koji će služiti za dnevni boravak i rad te djece. Smatramo da je ovo značajan projekat za nas, da je objekat i sve ovo što smo radili izuzetan. Ja zahvaljujem prvo nevladinoj organizaciji Neven koja će i koristiti ovaj objekat, u UNDP-u koji je zajedno sa lokalnom zajednicom finansirao ovaj objekat i objekat je potpuno spreman, s tim što je predviđeno u sljedećoj fazi da se određene radne mašine kupe i dovezu ovdje radi radne terapije i svega onoga što je neophodno. Znači, zaista će se stvoriti jedna izuzetna mogućnost za dnevni boravak djece sa posebnim potrebama. UNDP zajedno sa gradskom upravom grada Prijedora je podržao financijski projekat za razvijanje lokalne zajednice, gdje uprava je odabrala projekat za djecu ometenu u razvoju kao prioritetan. To je rezultat direktnih potreba stanovništva ovoga grada. Koliko sredstava je uloženo sa strane UNDP-a? Ukupna vrijednost projekta je oko 80.000 maraka, a otprilike odnos sredstava je pola-pola UNDP, pola-pola grad Prijedor. Naravno, UNDP ima čitav niz programa koji podržavaju ovakve i slične aktivnosti i sigurno ćemo dalje nastaviti s ovim udruženjem da radimo zato što su pokazali da su izuzetan partner i inače grad Prijedor je isto tako pokazao da poklanja pažnju ovim pitanjima, što je jako bitno u ovom vremenu krize i teškog života i mnogih problema, da ne zaboravimo da pomognemo onima kojima naša pomoć najpotrebnija, a ovaj projekat upravo to pokazuje. Pa, znate šta, ovo što je danas se dešava, u stvari ovo je danas prezentacija projekta koji još uvijek nije završen, koji je u toku. Ja bih se izuzetno zahvalila gradonačelniku koji je prepoznao ovu potrebu naše populacije da budu primijećeni u društvu, da imaju svoj kutak, da imaju mjesto gdje mogu da provode vrijeme, a jako mnogo bih se isto tako zahvalila UNDP-u koji je usmjerio projekat baš na ovaj naš dnevni centar. Za našu populaciju to znači mnogo, ne samo za djecu, nego i za roditelje koji će moći da slobodno svoje vrijeme posvete tome da doprinesu nešto, da ne bi bili na granici margine i socijalnih davanja, barem povodom toga. Znači, djeca će biti obezbeđena u centru sa kvalitetnim kadrom i to u jako lijepim prostorijama koje do sada nisu imali prilike ni da vide, a ne da posjeduju. Danas je u Prijedoru prezentovan ovaj projekat koji je još u fazi izrade, ali je već omogućeno djeci sa posebnim potrebama da imaju svoj kutak gdje će provoditi svoje aktivnosti uz posebne mogućnosti. Udruženje Prnjavočana u Švajcarskoj, poput mnogih udruženja širom svijeta, angažovala se na prikupljanju humanitarne pomoći građanima Republike Srpske ugroženim u posljednjim poplavama. Ove sedmice financijsku pomoć i skromne poklone uručili su najugroženijim porodicama sa područja opštine Prnjavor, ukupno njih 8. Također pomoć je dobilo i 6 porodica iz susjednog nam Doboja, kojima su također poplave nanijele ogromne štete. Od 2010. godine šestočlana porodica Sančanin iz zaseoka Ždrebuša u Velikoj Ilovi muku muči sa klizištima. Posljednje poplave su samo pogoršale situaciju, pa je vidljiva šteta na kući, pomoćnim objektima i dvorištu. Ova porodica veoma je zahvalna humanim ljudima iz Švajcarske, jer im je svaka pomoć u ovoj situaciji dobrodošla. U mojoj porodici živi šestočlana porodica, otac, mater, žena i dvoje djece. Živjeti moramo, jeli, to je prirodna stvar, nije prijatno, pokušavamo iznaći rješenje da to nešto riješimo s ljudima koji su razgovarali, neka sanacija nemoguća, međutim nešto će riješiti, nešto na drugom mjestu napraviti, evo, uz pomoć ovih dobrih ljudi i mi, svi ćemo se potruditi
ja se nadam da će to biti riješeno dobro i da ćemo prezimiti. Koliko vam znači ova pomoć, to vam je danas uručena? Ova pomoć mi znači i materijalno, dali smo ljudi u novcu i neke sitne poklone. Puno mi znači i moralna podrška, da vidim da nisam sam u svem ovome, sada ne može se očekivati nešto nemoguće. Ali u svakom slučaju, hvala. Niko od vaše porodice je zaposlen? Niko nije zaposlen, otac mi ima malu penziju, mi živimo tako na selu, živimo koji većina ovih naših građana. Od poljoprivrede manje više, tako, borimo se, nismo ni pokušavali puno tražiti posla, budem iskren, tu živimo na selu i tako. Teška situacija je i kod porodice Sibinčić iz Donjih Smrtića. Uslijed obilnih padavina pričinjena je velika šteta na usjevima, a pojavilo se i klizište u blizini stambeno-porodičnog objekta. Glava porodice, Radislav, otac je dvoje djece, nezaposlen, ratni vojni invalid pete kategorije. U vrlo teškim. Znači, nisam zapošljen, ratni vojni invalid sam, majku imam bolesnu, djece dvoje koje školujem. Moja primanja su mala, 250 maraka. Sve što radim, radim rukama, tako da više zaista ne znam kako da napravim i šta da napravim. Problem sa klizištem je od ove godine, je li tako? Što se tiče pucanja kuće, znači to se desilo ove godine. Od maja, znači od kad su bile te vode, ogromne vode, znači to je, i sad mi zaista ja vidim da je ugrožena kuća, znači ugrožena je kuća. Tu mi je odmah ugrožena i porodica. Evo danas je, da kažem, uručena vam pomoć. Koliko vam to znači? Mnogo. Mnogo, zaista mnogo. Pored ove dvije porodice, pomoć je uručena i ugroženim porodicama u Gornjim Vijačanima, Donjim Vijačanima, Paramijama, Štrpcima, Čivčijama i Popovićima. Također, Udruženje Prnjavrčana odlučilo je pomoći i porodicama u Doboju, koje su također pretrpjele velike štete tokom poplava. Ove nesretne poplave koje su se dogodile i ovo sve skupa bile su posljedice da pokrenemo jednu akciju prikupljanja pomoći ne za ugrožene od poplava, klizišta, ljudi koji su ostali, znači bez egzistencije, bez ičega, ne, pa smo odabrali par porodica koje su najugroženije, jedna kap u moru, ali ipak da ljudi osjete ne, da nisu sami, jer najviše ne moralna podrška, materijalna isto njima dobro dođe, ali da vide da nisu usamljeni ne i da misli se na njih ne. Akcija je pokrenuta s tim da se pomogne ne samo znači ovo područje Prnjavora, jer Udruženje građana Prnjavora koje je to pokrenulo, ovo išlo je na jednu širu akciju, znači ljudi koji su ugroženi ne samo u Prnjavoru, nego širom Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, Srbije, dijela Hrvatske. Ispred opštine Prnjavor, humanim ljudima iz Švajcarske, zahvalio se zamjenik načelnika opštine Prnjavor, Božidar Ivanović. Svakako našim građanima u Švicarskoj se treba zahvaliti, posebno Desimiru, koji je evo sa nama ovih dana ovdje i dijeli tu pomoć, ali moramo spomenuti i Centar civilne zaštite, odnosno službu civilne zaštite opštinske i Crvenog krsta, koji su obišli sav teren sa komisijama i našli najugroženije slučajeve i predložili da dobiju određenu pomoć. Akcija prikupljanja pomoći za ugroženo stanovništvo pogođeno poplavama bit će nastavljena i u buduće, istakao je predstavnik Udruženja Prnjavorčana u Švajcarskoj, Desimir Kitić, koji je ovim putem apelovao na sve građane koji su u mogućnosti da pomognu onima kojima je pomoć potrebna. Pošte Srpske pustile su u rad renovirane prostorije Pošte 78430 Prnjavor. Iako preduzeće na ovoj lokaciji posluje dugi niz godina, ovo je prvo veliko ulaganje u objekat ove pošte. Korisnički radni prostor uređen je po najnovim standardima, što je veoma značajno za kvalitet poštanskih usluga koje pružaju građanima. Pošte Srpske teže modernizaciji objekata i unapređenju načina poslovanja, a ujedno zadržavaju tradicionalan odnos prema korisnicima, pristupačnost, povjerenje i kvalitet. Uprkos velikim štetama koje su nastale na objektima pošta, kao posljedica majskih poplava, Pošte Srpske su uspjele izdvojiti značajna sredstva kako bi obnovili bar dio dotrajalih objekata. U poštu u Prnjavoru uloženo je oko 100.000 maraka.
Znamo da su nam mnogi objekti zapušteni i koliko nam dozvoljavaju sredstva za investiranje, idemo u opštinama koje su nam značajne sa stanovišta prihoda da adaptiramo i da građanima pružimo jedan lijep ambijent, evo kao što vidite ovdje. Ne znam da li vam je poznato, Poreska uprava će se da useli zajedno ovdje s nama, tako da ćete imati dvije državne institucije koje će ovdje biti postanar u Poštama Republike Srpske, da će građani morati i svoje obaveze i prema Poreskoj upravi doći tu i ujedno i poštu, a Prnjavor mislim da zaslužuje da dobije ovakav objekat i inače idemo sad ovakvim trendom gdje jednostavno zauzima neki novi trend i novi imidž izgleda pošta, jer ipak mislim da je vrijeme odavno prošlo onog zastarjelog dijela, jer pošta ova u Prnjavor nije bila renovirana od raspada stare Jugoslavije i mislim da građani Prnjavora, koliko ih ima tu, da zaslužuju da ipak imaju ovakav objekat u gradu. Obzirom da je objekat pošte Prnjavor, odnosno pošta Prnjavor treća po profitabilnosti u radnoj jedinici Banja Luka, prišli smo adaptaciji prostora i obzirom da je objekat izgrađen 1982. godine, te da do sada nije bilo nekih jačih intervencija u smislu adaptacije prostora, Pošte Srpske su smogle snage i investirale na zadovoljstvo naših korisnika, ponovo kažem, u jedan savremen prostor, interijerski savremeniji prostor, a kompletna ideja i projekat je urađen od strane inženjera u poštama, odnosno konkretno u oblasti za investicije, uz normalno tehnološku pomoć inženjera poštanskog saobraćaja i inženjera iz informacionih tehnologija. Pošte Srpske imaju svoje tradicionalne usluge i u vremenu sve veće tržišne konkurencije, jedan od načina borbe za korisnike je osavremenjavanje i uljepšavanje prostora. Osim tradicionalnih usluga koje su poštanski prenos poštanskih pošiljaka, u poštama se obavljaju sve financijske usluge, sve dopunske usluge, znači prodaja raznih roba koje naši građani mogu da koriste u našim objektima. Za nas radnika znači puno, dobio sam novi prostor, novi objekat. Pošta je urađena davno, nije renovirana, ništa rađeno, sad je to urađeno sve novo, znači puno i za nas i za naše korisnike i sigurno će biti korisnici zadovoljni sa pruženim uslugama Pošte Srpske. Radno vrijeme pošte u Prnjavoru nije promijenjeno. Građani će sve usluge moći koristiti od 7 do 20 časova radnim danom te od 7 do 16 časova subotom. Poštovani gledaoci, bilo je to sve u ovoj panorami regije. Hvala vam za pažnju i do gledanja.